17. avgust. Sva je glava bolesna i sve srce iznemoglo. Proroštvo Isaino, glava prva, 5. stih. Bog je istočnik zdravlja, Bog Savaut. Izađite na visinu Božju vi kojima se glava muti od izlišnih poslova i još izlišnih briga i nadahnite se zdravljem koje je od Boga, samo od Boga dolazi. Glava bolesna, to su vođe i starešine narodne. Srce iznemoglo, to je narod. Prorok predstavlja ceo jedan narod kao jedno telo i pokazuje kako i sa telom narodnim biva onako isto kao i sa telom čovečijim. Naime, kad je jedan organ tela bolestan, to je samo taj organ bolestan. Ali od bolesti toga jednog organa osjeća iznemoglost celo telo. Tako je bilo i u narodu izraelskom. Glava je obolela i od glavobolje srce je iznemoglo. Vođe i starešine izraelske odustale su od zakona Božjeg i pošle za čulima svojim kao putovođama. Čulni razum svoj, šaren, prešaren od raznovrsnih svetskih utisaka, uzeli su oni za putokaz ka pravom životu umjesto zakona Božjeg i zapali su u bezizlazni mrak idolopoklonički zabluda. A od ludosti glave srce je iznemoglo. Srce se teže odvaja od Boga nego glava, narod se teže odvaja od Boga nego njegove starešine, ali kad glava dugo boluje, onda i srce iznemogne i popusti. Od krivih vođa i narod najzad skrene s puta. To je viđenje Isaije, sina Amosova, proroka istinitog. Zaista, istinito viđenje i za onda i za sada, i za narod izraelski i za sadašnje narode. Pogledajte u onaj narod koji najbolje poznajete i sami prosudite da li je glava bolesna i srce iznemoglo. O Gospode istiniti i pravedni, prosvetli svetlošću Tvojom glavu svakoga naroda i ukrepi krepošću Tvojom srce svakoga naroda, da se ne poraduje neprijatelj naš i ne kaže da si nas ostavio. Tebi slava i hvala vavek. Amin.